Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Dugo očekivanom posetom Srbiji kineskog predsednika Xi Jinpinga biće otvoreno novo poglavlje tradicionalnog srpsko-kineskog prijateljstva, izjavio je predsednik Srbije Tomislav Nikolić u intervjuu za kinesku novinsku agenciju Xinhua i naglasio da će to istovremeno biti šansa za dalju ekonomsku saradnju dve zemlje. Tomislav Nikolić je posebno istakao značaj dubokog višedecenijskog prijateljstva Srbije i Kine i ocenio da su prijateljski bilateralni odnosi veoma značajni za obe države i njihove građane. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa pomoćnicom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Ajše Čihan Sultanoglu i tom prilikom je postignut dogovor o saradnji Srbije i programa Ujedinjenih nacija za razvoj sa Evropskom investicionom bankom u obezbeđivanju povoljnijeg privrednog i preduzetničkog ambijenta. Premijer Vučić zahvalio je na pomoći koju je program Ujedinjenih nacija za razvoj pružio tokom poplava 2014. bez koje Srbija ne bi mogla tom brzinom da prevaziđe krizu, kao i na pomoći oko izgradnje infrastrukturnih objekata. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović izjavila je danas da je višak zaposlenih prema sistematizaciji u železnicama Srbije između 2,5 i 3.000 ljudi i da će svima biti isplaćene otpremnine. Niko iz železnica neće otići dok se jasno ne bude definisao socijalni program, rekla je Mihajlovićeva novinarima posle sastanka u Beogradu sa delegacijom MMF-a i dodala da je načelni rok da taj broj ljudi ode do kraja godine. Na jučerašnjoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova odbornici opozicije su u raspravi o finansijskom izveštaju Direkcije za izgradnju za prošlu godinu postavljali pitanja o nastavku izgradnje kanalizacije u vezi projekata i uređenja Velike bare, izgradnje sportske hale, izgradnje pijace u Novoj Pazovi. Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju, ukazao je da je za sve izmene planova u ovom mestu veoma teško dobiti saglasnost Vojske Srbije zbog blizine aerodroma. Podsjetio je da se na tender javno-privatnog partnerstva za gradnju kanalizacije javila firma iz Danske koja je odustala, ali je u budžetu od njenih garancija ostalo skoro 3 miliona evra. On je najavio novi tender za kanalizaciju, a na pitanje zašto nema rendgen aparata u Novoj Pazovi, dr. Aleksandar Omerović, direktor Staropazovačkog doma zdravlja, je rekao da zakon propisuje da rendgen aparat imaju samo domovi zdravlja, ne i zdravstvene stanice. Na pitanje o gužvi za overu uputa u Staroj Pazovi, Omerović je uputio odbornike da se obrate Republičkom fondu za zdravstvo za eventualno otvaranje šaltera u Novoj Pazovi. Mošti prepodobne majke Angeline, koje su prvi put nakon 5 vekova iznete iz manastira Krušedol, stigle su juče u Novu Pazovu, gde ih je dočekao veliki broj vernika za koje ovaj događaj predstavlja veličanstven trenutak. Litija predvođena njegovim preosveštenstvom vladikom Sremskim Vasilijem krenula je ka hramu Svete Petke gde je služen akatist prepodobnoj majci Angelini Krušedolskoj, ženi despota Stefana Slepog, koja se kasnije zamonašila u ženskom manastiru Krušedol, a zbog njenih dobrih dela, kao hrišćanka, supruga, majka, monahinja od naroda je dobila naziv Majka Angelina. Episkop Sremski je u svom obraćanju vernicima naglasio da nema svaka generacija tu čast da dočeka da se pokloni moštima u svom mestu, a zatim uručio orden za višerodno materinstvo majkama koje imaju 3 i više dece. Mošti majke Angeline ostaju u Novoj Pazovi do ponedeljka 20. juna, kada će biti prenete u Vojku. Rešavanjem testa iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, počelo je trodnevno polaganje male mature za koju su se učenici završnog razreda osnovne škole pripremali intenzivno od drugog polugodišta. Od osmaka u Staropazovačkoj školi Boško Palkoljević Pinki saznajemo da ovaj test nije bio težak, da su zadaci bili očekivani, a najviše je bilo zastupljeno gradiva iz 7. i 8. razreda. Ispit je počeo u 9 časova i za završni ispit preduzete su velike mere predostrožnosti. Danas je u ovoj školi u kontroli bila školska opštinska inspektorka. Sutra od 9 časova polaže se test iz matematike, a u petak će se rešavati kombinovani test. Istog dana će biti objavljeni preliminarni rezultati
Istog dana će biti objavljeni preliminarni rezultati završnog ispita, a konačni 24. juna. Sutra će se vršiti organizovano i besplatno sakupljanje ambalažnog otpada od pesticida. Poljoprivrednici ambalažu mogu da donesu od 8 do 9 sati u centar Surduka, od 9.15 do 10.30 na pijacu u Belegišu, zatim od 10.45 do 11.45 kod silosa Miljković u Starim Banovcima. Od 12.15 do 13.30 sakupljanje ove ambalaže biće u Vojki kod Crvenog krsta, od 14 do 16 časova u Staroj Pazovi na Stočnoj pijaci i od 16.30 do 17.30 u Golubincima na parkingu kod pijace. Predstavnik organizacije SEKPA, diplomirani inženjer Sava Popović, u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova sugerisao je poljoprivrednicima da treba da ambalažu od herbicida i pesticida povere stručnjacima za bezbednu reciklažu. Opština Stara Pazova podržava ovu akciju sa ciljem očuvanja zdravlja ljudi i životne okoline, izjavila je Dragana Stojanović, načelnica Odeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Meteorolozi najavljuju da će ovih dana naše krajeve zahvatiti toplotni talas iz Afrike. Već od sutra će biti veoma toplo. Nakon jutarnjih 15, tokom dana temperatura će dostići 32 stepena. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno večer uz naš program.